I došlo je u hadisu kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: od velikih grijeha jeste da čovjek vrijeđa svoje roditelje. Da čovjek vrijeđa svoje roditelje. Kaže Allahu poslanici, zar čovjek može vrijeđa svoje roditelje? Kaže, vrijeđa oca drugog čovjeka, pa on vrijeđa njegovog oca. Pa ovaj uvrijedi, pa uvrijedi njegovu majku, ovaj uvrijedi njegovu majku. Raspravlja se čovjekom, kaže, glup si kao i tvoj babo. I ovaj mu odgovori onda, babo ti je glup, majka ti je ovakav si. Pa je sam sebi uvrijedio koga? Roditelja. I to je od velikih, i to je od velikih grija. To je od velikih grija. Isto tako, bejul ajine, prodaja ajineta. Prodaja ajineta je da čovjek prodaje hadis ibn Omara, kod Ebu Dawuda. Ida tebe etum bil ajine, wa hazdove zna bil bekar, wa reditum bez zara. Sallatallahu alaikum zulen la jenzijuhu ankum hata teđu ila dinikum. Kada se bude prodavalo po bejul ajine, prodaje se na jedan kamatni način, jedno poslovanje kamatno, a to je da čovjek dođe u jednu trgovinu, kod jednog prodavca, nije bitno, i želi on određenu robu. Dođeš ti u trgovinu, u robot i hoćeš prežidjeti. U stvari ti nećeš prežidjeti, ti hoćeš pare. Hoćeš ti keš. I kažeš onome u trgovini, kažeš, ja, koliko ovaj frižider? Kaže, evo, možeš na otplatu kupiti na 6 mjeseci po 100 maraka. Kaže, odlično. I kupite. Potpiše on to na otplatu, prva rata nakon mjesec dana. I on je dobio frižider, kaže, slušaj sad, bi li ti kupio od mene ovaj frižider? Kaže, pošto, koliko bi koštao? Kaže, 400 maraka. Ovaj odgleda, nije ga ovaj ni uzeo, nije ga upalio nikako, frižider dalje nov. Kaže, bi. Kaže, daj mi 400 maraka. I on 400 maraka plati i ovaj njemu preda šta? Frižider tu na mjestu. I izlazi iz trgovine. U džepu ima koliko? 400. A duga ima koliko? 600. 300 kamara. Kamata. To je bejul ajne. Ta vrsta zabrane je, znači, zabranje došlo od Isu ibn Omara. Za put koji vodi čovjeka do kamate.